Ukrajinska vojska je saopćila da je uspjela osloboditi selo Andrivka, južno od Bahmuta. Ruske snage su Bahmut zauzele početkom godine, u vjerovatno najkrvavijoj bitci ovog rata. Nakon što su vratile strateški važnu Andrivku, ukrajinske snage su na korak bliže oslobađanju Bahmuta. U saopćenju se navodi da je operacija trajala nekoliko dana i da su ruskim snagama naneseni veliki gubici, kako u živoj sili, tako i u oružju i opremi. Zauzimanjem Andrivke probijeno je desno krilo ruske odbrane u tom području, a zanimljivo je da vojni zvaničnici na terenu tvrde da je ovo ključ za uspješan nastavak ofanzive na širem području na istoku zemlje. Ukrajinske snage nastoje da u što kraćem vremenu zauzmu što više teritorije prije zime, a saveznici ih kritikuju zbog sporog napredovanja na frontu. Ukrajinska vojska odbacuje kritike i tvrdi da rade sve što je u njihovoj moći s obzirom na stanje na terenu. Zamjenica ministra odbrane Hanna Maliard je vijest o oslobađanju Andrivke objavila prije 24 sata, nakon čega je uslijedio demanti iz vojske, što pokazuje da ukrajinski zvaničnici s nestrpljenjem žele saopćiti dobre vijesti. Jedno je sigurno, ukrajinske snage žele prije zime razbiti pat poziciju na mnogim frontovima i napredovati što je brže moguće.